Za mene je poljoprivreda moj život, moj odabir. Volim to raditi. Počelo je sa skromnih 4 hektara obiteljske zemlje i jednostavno smo išli korak po korak dalje da bi došli do današnje razine proizvodnje. Neizostavan dio troškova proizvodnje u poljoprivredi je osiguranje. Smatram osobno da jednako kao što je bitno posijati, bitno je osigurati. To je za mene znak jednakosti, ne postoji pitanje upitnik oko toga da li osigurati ili ne.